Sjednica vlade federacije još uvijek je u toku, tako da nemamo prvih i zvaničnih informacija kada je u pitanju sam plan vakcinacije na području Federacije Bosne i Hercegovine. Ono što se zna od ranije jeste da će čelnici Ministarstva zdravstva, Federalnog ministarstva zdravstva, danas ministrima u federalnoj vladi predložiti, odnosno upoznati ih sa planom vakcinacije koji će ovi potom, koji će ministri i razmatrati, tako da očekujemo u toku današnjeg dana konačno da budu upoznati informacije kada je u pitanju sam plan vakcinacije, distribucija vakcinacije, ali i njihov način skladištenja. Ono od ranije što je poznato BH javnosti jeste da smo naručili vakcine putem COVAX mehanizma. Na područje federacije trebalo bi stići oko 800.000 doza, međutim još uvijek je nepoznanica koliko će doza doći u prvoj turi vakcina na područje federacije. Kontaktirali smo čelnike Ministarstva zdravstva, kažu ne znaju, ni oni ne znaju taj podatak. Sada je sve na Ministarstvu civilnih poslova naše zemlje, te se nadamo da će oni u konačnici danas tokom dana i dati odgovor na pitanje koje su količine vakcina za Federaciju Bosne i Hercegovine. Znamo, odnosno prognoze nadležnih su da bi trebale stići krajem januara ili početkom februara, radi se o Pfizerovim vakcinama i BioNTech vakcinama. Plan je, ono što se zna, jeste da se osnuju 4 distributivna centra na području Federacije, Sarajevo, Tuzla, Bihać i Mostar. Iz tih centara bi se dalje vakcine distribuisale ka manjim mjestima na području federacije. Ono što se zna jeste da bi prve količine vakcina trebale stići upravo u Mostar, kazala sam, krajem januara, početkom februara, ali još uvijek je nepoznat kako količina, tako i način skladištenja samih vakcina, jer znamo da su za neke vakcine poput Pfizerove potrebni posebni uslovi, one se učuvaju u frižiderima na minus 80 stepeni. Iz Ministarstva zdravstva federacije kažu da se još uvijek radi na tome i da će u skorije vrijeme javnost biti upoznata. Od ranije je poznato i to da će se prvo vakcinisati zdravstveni radnici, potom i osobe treće životne dobi, ali evo, kažem, očekujemo tokom dana da nas nadležni iz federalne vlade upoznaju o samom planu vakcinacije, distribuciji, ali i skladištenju i svakako više informacija u našim narednim informativnim emisijama.